Sveti Nikolaj Žički. Nikolaj je ovog sveta dan, ugledao na tu cindan. Kao prvo ode vetro dece iz težačke česne porodice, zlatosti Hrista vaskrsloga, putovođa naroda srpskoga. Nikola je krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. U Evropi škole izučio, doktorata dva odbranio, i dao mu počasni doktorat. Kolumbija univerzitet, zlatosti Hrista vaskrsloga, putovođo naroda srpskoga. Nikola je krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. Crkven kler ga posla iz Srbije, zbog beseda na pudoru sije, da se tamo ono pravo slavi, ali njega Rusija proslavi. Zlatosti Hrista vaskrsloga, putovođo naroda srpskoga. Nikola je krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. U velikom ratu srpski vojnik na zapadu Srbije poslanik. Za srpsku je stranu besedio, što tražio još više dobio. Zlatosti Hrista vaskrsloga, putovođo naroda srpskoga. Nikola je krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. On da posta on episkop Žički, posle toga episkopo Hrvatski. Tu cet knjiga njegova su lira,
buket novih hrišćanskih psaltira. Zlato usti Hrista vaskrsloga, putovođo naroda srpskoga. Nikolaje krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. U drugome ratu zarobljenik, u logoru Dachau zatočnik, preživevši u Ameriku otidne, pravoslavne tamo da podigne. Zlato usti Hrista vaskrsloga, putovođo naroda srpskoga. Nikolaje krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. U libertvilu ostale mu kosti, halu Srbiju prenete ko mošti. U njegovu hramnu zadu žbinu leli celo srpsku postojbinu. Zlato usti Hrista vaskrsloga, putovođo naroda srpskoga. Nikolaje krstonosni sveti, moli Boga da i nas posveti. Moli Boga da i nas posveti.